dobrodošli na tradicionalni novogodišnji koncert učenika osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gospuški. Moje ime je Emilija Ivanović i ove večeri mi je pripala čast da vam se obratim u ime svih učenika naše škole i u ime svih naših nastavnika. Mnogi od naših večerašnjih izvođača ostvarili su zapažene uspehe kako na takmičenjima, tako i na koncertu. Svi oni sa uzbuđenjem žele da vam večeras pokažu ono što su zajedno sa njihovim nastavnicima ljubavlju, trudom i vrednim radom postigli. Ljubav prema muzici naših učenika i njihovih nastavnika osnova je za naše uspehe i naš rad. O tome svedoči generacija naših svršenih učenika koji su danas uspešni muzičari, izvođači i profesori, kao i mnogobrojne nagrade koje naši mali virtuozi osvajaju na takmičenjima iz godine u godinu. Verujemo da zajedno sa nama, sa nestrpljenjem, iščekujete da čujete naše mlade pijaniste, violiniste, harmonikaše i gitariste i nadamo se da ćete večeras uživati u njihovom muziciranju i nagrađivati ih gromoglasnim aplauzima. Predlažem da ovo veče lepe muzike počne. Uživajte!